nastup članova Kulturno-umetničkog društva Abrašević iz Vrnjačke Banje, koji će izvesti igre iz Leskovca, a zatim i članovi Kulturno-umetničkog društva Jelenki iz Podorovca, igrama iz Crne Trave. Kulturno-umetničko društvo Abrašević iz Vrnjačke Banje je najpoznatije društvo u Vrnjačkoj Banji, postoji više od 70 godina i za to vreme su obišli mnogo zemalja, kao što su Austrija, Bugarska, Makedonija, Švajcarska i mnoge druge. Učesnici su brojnih takmičenja na kojima su osvajali vredne i mnogobrojne nagrade. Pa članovi Kulturno-umetničkog društva Jelenki iz Podorovaca, koji se predstavljaju igrama iz Crne Trave, osnovano je 2006. godine i od samog osnivanja do danas uključeno više od 600 članova.
1958. godine pod imenom Ivo Vola Ribar, a 1998. godine menja naziv u ime koje i danas nosi. U 3 kategorije nastupa 80 članova koji su učesnici mnogobrojnih smotri i festivala. Ovo društvo pobednik je Folklorijade koja je održana u Velikim Kupcima, a 2014. godine na republičkom takmičenju u Kličevcu osvojio je 3. mesto. Folklorni ansambl Sveti Nikola postoji punih 9 godina i polako se priprema za 10. rođendan u decembru mesecu. 9 godina je jedan jako lep vremenski period, ali sa velikom željom utrošeno dragoceno vreme u kome je folklorni ansambl Sveti Nikola, zahvaljujući brojnim
nastup članova Kulturno-umetničkog društva Sava Jeremić iz Ražnja, koji će izvesti igre iz Crne Trave, a ovogodišnji festival zatvorit će domaćin članovi Kulturno-umetničkog društva Medveđa igrama iz Bosilegrádskog krajišta. Inače, Kulturno-umetničko društvo Sava Jeremić iz Ražnja osnovano je 18. juna 1998. godine, nosi ime po legendarnom prulašu Savi Jeremiću iz Poslova kod Ražnja. Kulturno-umetničko društvo svoje aktivnosti sprovodi kroz rad folklorne i muzičke sekcije i broji preko 100 članova različitog uzrasta. Pored prvog ansambla ima još 3 mlađe grupe kao i grupu veterana. U sklopu muzičke sekcije radi orkestar, pevačka grupa kao i škola Fruje. Na repertoaru ovo društvo ima 13 koreografija.
Thank you.